Kroz predpristupnu pomoć Evropska unija je u znatnoj mjeri u periodu od 13. do 15. godine pomogla Crnoj Gori u popunjavanju pravnih praznina i usaglašavanju zakonodavstva Crne Gore sa tekovinama Evropske unije. Također veliku pomoć je pružila i u obučavanju inspekcija u kontroli kako bi primjenjivale nove propise prilikom kontrolisanja robe na tržištu, naročito kad je u pitanju bezbjednost proizvoda. Civilni sektor je jedan od nosećih stubova procesa integracije, mehanizam koji omogućava da se glas građana čuje na pravom mjestu i na taj način se uvide potrebe, problemi i zahtjevi građana. Kako je dostizanje evropskih standarda, pored ovog političkog konteksta, značajno i najznačajnije je također aspekt unapređenja kvalitete života naših građana, odnosno potrošača. I zato veoma cijenimo opredeljenje i posvećenost delegacije Evropske unije da kroz ovaj i slične projekte se podrži svaki pojedinac, tako što ćemo se omogućiti da na pravo na siguran proizvod, bolju zaštitu zdravlja i generalno uopšte povećanje kvaliteta života naših građana. U tom smislu je Ministarstvo zdravlja donijelo i pravilnik o bezbjednosti igračaka za djecu, čiji su propisi vrlo strogi i kojih se svi moraju pridržavati. I u tom smislu je postignut veliki napredak od onog velikog šarenila koje smo mogli naći na tržištu, naročito mnogo opasnih igračaka. Ipak je sada situacija znatno bolja. Ne može se naći toliki broj opasnih proizvoda na tržištu, tim prije što je opet uz podršku Evropske unije uvedeni su IT sistem koji posjeduje Uprava za inspekcijske poslove i koji je kompatibilan sa RAPEX sistemom i na taj način imaju uvid u spiskove opasnih igračaka i ostalih proizvoda na tržištu i tako inspekcija uvijek može na vrijeme da reaguje, da kontroliše tržište, da vidi da li takvih proizvoda ima na tržištu i ako ih ima, u tom slučaju ih povlači. Očigledno je kako reklame imaju veliki utjecaj na potrošače prilikom donošenja odluke o kupovini, tako da obmanjujuće oglašavanje može imati utjecaj na izbor potrošača, naročito pri kupovini prehrambenih proizvoda. Na deklaracijama mlijeka koje su pronađene na našem tržištu smo zaključili da je mnogo zdravstvenih ili nutritivnih tvrdnji koje ne bi trebale tu da se nađu, gdje jesu, i koje naravno spadaju u domet ako uzmemo evropski zakonodavni okvir u domen obmanjujućeg oglašavanja. Mi smo svjedoci da imamo mnogobrojne jogurte, voćne jogurte posebno i da na mnogim deklaracijama ovih proizvoda možemo naći tvrdnje bez konzervansa. Namirnice koje ne sadrže konzervanse ne treba da nose tvrdnju bez konzervansa jer naravno suprotno mogu obmanuti potrošače, što jeste ovdje slučaj. Što se tiče ove grupe mesa ili mesnih prerađevina, najčešće tvrdnje koje smo našli su svježe i kvalitetno. I naravno, još jednom, takve tvrdnje ne bi trebalo da se upotrebljavaju za bilo koje vrste proizvoda od mesa, kako za sirovo meso, tako ni za mesne prerađevine. U EU zakonodavstvu ne postoji definicije svježe. Svi proizvodi od mesa koji su na tržištu trebali bi biti bezbjedni i u tom smislu svježi i kvalitetni. Državni organi prije svega treba da daju naglasak na edukaciji, pored kontrole na edukaciji potrošača, odnosno roditelja potrošača, jer na lošim igračkama mogu da budu ugrožene i bebe, ali ovim novim koracima na tom polju su zaštićene čak i bebe u kolicima mala djeca.